i poreskoj upravi i lokalnoj poreskoj administraciji. Već sada imamo oko 200.000 usluga pruženih kroz sistem e-katastar. Iako smo uslugama tipa C2G2G, znači One Stop Shop, napravili pravu malu revoluciju u pruženju e-usluga, nismo zanemarili ni one gde građani direktno putem interneta koriste usluge e-uprave. Za samo nekoliko meseci realizovali smo jedinstveni informacioni sistem lokalnih poreskih administracija. Do tada potpuno decentralizovan sistem lokalnih poreskih administracija je migriran na Oracle Cloud i po prvi put smo omogućili građanima i privredi da na jednom portalu vide sve svoje obaveze po pitanju poreza na imovinu, da elektronski podnesu poresku prijavu i da na tom istom portalu elektronski plate porez. Podsjetit ću vas da je do 31. marta bila obaveza za pravna lica da ovo urade elektronski i preko 20.000 pravnih lica je podnelo preko 30.000 elektronskih prijava. Od ostalih usluga na portalu e-uprava izdvojio bih e-vrtić, koji omogućava roditeljima u oko 15 gradova u Srbiji da iz fotelje upišu decu za samo 5 minuta u predškolsku ustanovu. Ili e-stranac, koji omogućava građanima da izvrše prijavu boravišta stranca na adresi svog prebivališta ili na adresi nepokretnosti koju posjeduju takođe iz fotelje. Usluge za građane, usluge za privredu i naravno tu su i usluge za državu. Verovatno jedan od najkompleksnijih informacionih sistema tipa G2G je e-inspektor, gde smo u pilot fazi već ušli u produkciju za 4 pilot inspekcije. Tržišnu inspekciju rada, upravni inspektorat i sanitarnu inspekciju. A u narednih par meseci i još 32 inspekcijske službe u Srbiji. E-inspektor obezbeđuje potpuno automatizovan rad inspektora, ujednačavanje procedura rada različitih inspekcijskih službi i konačno i koordinaciju rada ukupno 42 inspekcijske službe u Srbiji. Cilj vlade Srbije je postavljanje javne uprave u službu građana i privrede. U tom smislu, jedan od bitnih aktivnosti digitalizacije je uspostavljanje novog portala vlade Srbije, koji, pored puno korisnih informacija vezanih za samu vladu i Srbiju, ima i bitan element dvosmerne komunikacije sa građanima. Naime, iza portala vlade je uspostavljen CRM i ticketing sistem, pa je omogućeno građanima da postave bilo koje pitanje koje se prosleđuje do odgovarajućeg ministarstva, a odgovor se vraća u roku od 72 sata. I ne samo da smo u službi građana, već smo u službi svih naših građana, pa je na portalu vlade omogućena usluga text-to-speech namenjena slepim i slabovidim osobama. Na portalu su naravno postavljeni i direktni linkovi ka elektronskim uslugama na portalu e-uprava. Shvativši koliko je potrebno da imamo kontakt centar podršku za javnu upravu prilikom korišćenja novih informacionih sistema, podigli smo i kontakt centar za javnu upravu, pa se putem sajta kancelarije ili putem telefona službenici u državnoj upravi ili lokalnoj samoupravi mogu obratiti za pomoć prilikom korišćenja e-ZUP-a, e-BEB-e, jedinstvenog informacionog sistema lokalnih poreskih administracija, e-inspektora itd. U celom setu aktivnosti digitalizacije bitno mesto zauzima ukidanje pečata za pravne subjekte. Ova obaveza je od 1. do oktobra prošle godine ukinuta i pečat, barem kada su u pitanju pravna lica, otišao je u muzej. Dok ćemo državi nastaviti još neko vreme da se pečatiramo. Ovaj revolucionarni potez pokazuje opredeljenost vlade da analogne relikte prošlosti zameni modernim digitalnim načinom poslovanja. Ne zaboravimo elektronska plaćanja. Posle prvog koraka realizacije elektronskih plaćanja na portalu e-uprava svim platnim karticama, uključujući i domaću DINA karticu, pristupili smo implementaciji mreže POS terminala na šalterima gradskih i opštinskih uprava, na šalterima katastra i MUP-a. U završnoj fazi su pripreme za implementaciju novog vida elektronskog plaćanja koji omogućava da se ne koriste platne kartice. Naime, u saradnji sa Narodnom bankom Srbije radimo na tome da na instaliranim POS terminarima
i na portalu e-uprave omogućimo instant plaćanje. Očekujemo da već za mesec dana korisnici usluga na šalterima javne uprave, korišćenjem svog mobilnog telefona i m-banking aplikacije, skeniranjem QR koda na POS terminalu plaćaju administrativne takse, porez i druge javne usluge. Najzad, svoje izlaganje o rezultatima e-uprave u Srbiji završio bih pričom o otvorenim podacima. Donošenjem zakona o e-upravi propisana je obaveza državne uprave i lokalne samouprave da otvaraju podatke na nacionalnom portalu otvorenih podataka. Do sada je više desetina institucija otvorilo na stotine setova podataka, a mi smo dodatno različitim grantovima pospešili i one koji treba da otvaraju podatke, proglasivši ih šampionima otvorenih podataka, ali i one koji od tih podataka, koja je nafta 21. veka, treba da naprave nove aplikacije i novu vrednost, pa smo i njih proglasili šampionima otvorenih podataka. Na kraju mnogo toga planiramo za ovu godinu. Izgradnju centralnog registra stanovništva, jedinstvenog informacionog sistema prosvete, jedinstvenog informacionog sistema ugostiteljstva, meta registra, izgradnje državnog sistema za upravljanje dokumentima, čuvanje i arhiviranje dokumenata, digitalizaciju 100 najfrekventnijih usluga za pravna lica, uspostavljanje federacije identiteta i sistema elektronske identifikacije s akcentom na dvofaktorsku identifikaciju. Puno je urađeno u prethodnih godinu dana, još više nas čeka u budućnosti. Od države prvi put građani i privreda mogu da očekuju usluge o kojima nisu ni pomišljali do pre par godina. Regionalna razmena znanja, ideja, ali i regionalno povezivanje i omogućavanje usluga e-uprave unutar granica regiona su od neprocenjivog značaja za dalji razvoj svake od ekonomija, ali i regiona u celini. Svim učesnicima drugog digitalnog sapinta Zapadnog Balkana želim ugodan boravak u Beogradu, puno korisnih informacija i razmene znanja i da uživaju u gostoprimstvu Vlade Republike Srbije, Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, Kancelarije za IT upravu i Privredne komore Srbije. Hvala vam.